Pojedini albanski mediji objavili su informaciju da za albansku vladu nije prihvatljivo da srpska kompanija Telekom Srbija postane vlasnik Telekom Albanije zbog mogućih političkih reakcija. Zvanični vladini izvori u Tirani su potvrdili da su se visoki predstavnici srpske kompanije sastali sa predstavnicima albanskog ministarstva transporta. Na ovom sastanku predstavnicima Telekoma Srbije rečeno je da njihovo prisustvo na albanskom tržištu može stvoriti probleme kao rezultat mogućih reakcija političke prirode. Iako su srpske investicije važne za Albaniju, izvori bliski albanskoj vladi naveli su da bi uključivanje Telekoma Srbije na mobilno tržište Albanije moglo izazvati reakcije koje bi mogle negativno uticati na samu kompaniju. Ovi izvori su rekli da su predstavnici albanske privrede spremni da dočekaju srpske investicije u toj zemlji, ali za ovaj sektor poželjniji bi bio investitor sa drugim profilom. Telekom Srbija je, kako je navedeno u pojedinim albanskim medijima, ponudio 60 miliona evra, što se smatra najpovoljnijom ponudom. Detaljne informacije biće objavljene naknadno, a u toku je razmatranje ponude Telekoma Srbije. Kako je navedeno u konkurenciji, osim Telekoma Srbije našla su se i bugarske kompanije, Vivacom i Global Telekom. Telekom Albanija je drugi po veličini operator u Albaniji. Telekom Srbija, koji je u većinskom vlasništvu države, potvrdio je da je zainteresovan da kupi drugog po snazi albanskog teleoperatera, čiji je trenutni vlasnik nemački Deutsche Telekom, kompanija koja u regionu ima vlasništvo i u kompanijama u Hrvatskoj, Makedoniji i Crnoj Gori. O nameri da kupi Telekom Albanije u srpskoj kompaniji nije pruženo mnogo detalja, ali je navedeno da je cilj da se Telekom Srbija pozicionira kao regionalni lider u oblasti telekomunikacija. Nameru o ulasku na tržište Albanije ministar Rasim Ljajić ocenio je kao sasvim logičan i opravdan potez. Ministar Ljajić je istakao da na globalnom nivou tržište telekomunikacija jeste u krizi i samo veliki igrači, bilo regionalni ili još veći, mogu da izdrže konkurenciju i da opstanu na tom tržištu. On je istakao da je ovo potez koji je usmeren ka širenju poslovanja u zemlje regiona, koji ima za cilj da poveća vrednost naše telekomunikacione kompanije.